odlazak još jedne muzičke legende, Mike Pinder, poznati američki muzičar, preminuo je 82. godine života, prenosi portal Noise 11. Bio je posljednji preživeli član uticajnog rock benda The Moody Blues. Kako piše ovaj portal, njegova smrt je potvrđena na Facebooku. Objavljeno je da je Pinder umro u svom domu u Kaliforniji i da je do posljednjeg dana stvarao muziku.